Danas je u Novom Sadu malo do umereno oblačno. Jutro je usvanulo uz temperaturu 13 stepeni, tokom dana do 21. Vetar je slab, severni, duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1011 milibara. Sutra će u našem gradu biti pretežno sunčano vrijeme. Jutarnja temperatura bit će 8, a maksimalna dnevna 21 stepen. Duvaće severozapadni vetar brzine do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je i dalje povišen. U vinogradima je u toku berba grožđa, podsjećaju na Institutu za ratarstvo i povrtarstvo. Vremenski uslovi povoljni su za berbu, ali velika vlažnost može dovesti do pojave truleži na bobicama grožđa. Zbog toga je potrebno pratiti stanje u vinogradu i brati grožđe prema zahtjevima tehnološkog procesa. Prinosi grožđa su zadovoljavajući. Što se tiče kvaliteta grožđa, pri tome se pre svega misli na zdravstveno stanje grožđa, kao i sadržaj šećera, kiselina, bojenih materija i drugih. Ove osobine, odnosno kvalitet grožđa, određen je pre svega sortom, a zatim primjenom hemijske zaštite u toku vegetacije, ali naravno i vremenskih prilika u toku vegetacije. Posljednja nedjelja u septembru donosi nam pretežno sunčano i relativno toplo vrijeme. Najniža dnevna temperatura u narednih 5 dana bit će izmjerena sutra 21 stepen, dok će najtoplije biti u subotu 27 stepeni, što je iznad prosjeka za ovo doba godine za područje Novog Sada. Biometeorološke prilike će biti relativno povoljne za hronično obolele osobe. Izvesna opreznost savjetuje se cerebrovaskularnim bolesnicima i asmatičarima posebno u jutarnjim satima. Kod osjetljivih osoba mogući su bolovi u mišićima i glavobolja.